Međunarodni omladinski fudbalski turnir Stevan Vilotić Ćele održat će se po 25. put od 5. do 10. septembra. Na turniru učestvuju selekcije Srbije, Izraela, Crne Gore i Mađarske. Kao što znate da svake godine su ove turnije su održavali u Subotici, samo jednom nismo bili domaćini kada je bila u Šapcu, inače sva 24 turnira su bila u našem gradu. Zbog gradskog stadiona koji je trenutno u rekonstrukciji, utakmice ćemo igrati na stadionu Bačke, u Senti i u Kuli. Iz Fudbalskog saveza Srbije ističu da im je zadovoljstvo što organizuju turnir uprkos svim poteškoćama, jer mali broj saveza može da se pohvali ovakvim turnirima za mlađe kategorije. Želimo da pokažemo mlađim generacijama, a i svim generacijama, da je Fudbalski savez jedna odgovorna organizacija koja brine o svojim ljudima, da pokažemo mladim ljudima da se bave fudbalom, jer je fudbal stvarno nije slučajno dobio ime najvažnija sporedna stvar na svetu, da pokažemo da je ljudski život kratak, ali da dela mogu biti večna, i zato nam je jako važno da održimo ovu tradiciju održavanja ovog turnira koje je, ovo kažem, 25. godinu za redom. Turnir će otvoriti utakmice koje se igraju u četvrtak u 17 časova. U prvoj utakmici reprezentacija Srbije odmeriće snage sa Mađarskom na stadionu u Kuli, dok se u drugom meču prvog kola turnira sastaju Izrael i Crna Gora na stadionu fudbalskog kluba Bačke. Prema rečima Nenada Sakića, trenera reprezentacije Srbije, ovaj turnir biće odlična priprema za predstojeće kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Ja sam ovu selekciju preuzeo faktički je prvo okupljanje, još uvijek ih upoznajem. I sigurno da će ovaj turnir biti dobar u smislu pripreme za kvalifikacije koje nas očekuju u prvom krugu kvalifikacija u Severnoj Irskoj, gde je sistem takmičenja identičan kao ovde, tako da ćemo svi zajedno imati to iskustvo. Dušan Vlahović, reprezentativac Srbije, ističe da je ovo odlična prilika da se ekipa uigra i bolje upozna. Ovde smo da se bolje upoznamo, da se uigramo i da se fokusiramo i da se usredsređujemo na naš cilj, a to je ta prva runda kvalifikacija za evropsko prvenstvo, gde naravno želimo da budemo prvi u grupi. Drugo kolo turnira na programu je u subotu sa početkom od 17 časova. U prvom meču sastaće se selekcija Srbije i Crne Gore na stadionu u Kuli, a drugi meč igraće se u Senti, gde će snage odmeriti Izrael i Mađarska. Poslednje kolo turnira na programu je u ponedeljak. Prvu utakmicu igraće selekcije Mađarske i Crne Gore na stadionu u Senti sa početkom od 15 časova, a u drugom meču sastaće se ekipa Srbije i Izraela na stadionu Bačke sa početkom od 16:30.